Za one koji nisu imali priliku da spoznaju Srpsku crkvu u Arkadiji, Hrista Spasitelja, i za sve prijatelje i goste koji su uveličali svojim prisustvom slavu i slavlje kola srpskih sestara, posvećujemo ovaj video zapis kako bi vam se još jednom zahvalili, pozdravili i poželili svako dobro do sledećeg našeg druženja. Gospodu se pomolimo. Gospode, ti si sve reči sam savršen naredio zemlji da proizvodi raznovrsne plodove za upotrebu i hranu našu. Ti si učinio te su tri mladića i Danilo hranjenim semenjem u Babilonu bila svetlik lica donih odnegovanih u raskoši. Ti sam, sve dobri care, blagoslovi i semenje ovo sa raznim plodovima i osveti verne koji budu jeli od njega. Jer sluge tvoje prinesoše ova tebi u slavu tvoju i u čast presvetoj Bogorodici i uvek Devi Mariji, čiji spomen slavimo i u pomen onih sestara koji preminuše u blago čestivoj veri. Ispuni blagi gospode sve spasonosne molbe onima koje ovako lepo ukrasiše i spomen vrše i daj im da se naslađuju večnih dobara tvojih. Molitva vam prečiste vladarke naše Bogorodice i Hristo Djeve Marije i svih svetih tvojih, jer ti blagosiljaš i osvećuješ sve i svake te Bože naš. Tebi slavu znosimo sa bespočenim tvojim ocem i presvetim blagim i životvornim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Gospod Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino duhom tvojim svetim, jer si svet svakda sada i u vekove vekova. Gospode Bože naš, ovim vino smo u slavu tvoju i u čast presvete Bogorodice i uvek Djeve Marije. Njenim molitvama, Gospode pomiluj i spasi nas. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Svjati mučenici že, dobrije sreda često laže, i vječaše sja, molite sjako Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava Tebi je Hriste Bože, apostolom pohvalom, mučenikov radovanije, i že propovjed trojica jedino sušnaja. Isaje likuj djeva i djevočevje i rodi sina Emanuela, Boga že i čelovjeka, postokinja jemu, jego že veličajušče djevu ublažaje. Hristos je među nama, jest i uvek biće. Hristos je među nama, jest i uvek biće. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i ninje i prisno i vo vijek i vjekova mi. Molitva mi Bogorodici milostive, očisti množestva sogrešeni naši. Pomiluj nas Bože po velikoj milosti svojoj, molimo ti se usliši i pomiluj. Još se molimo za sestre kola srpskih sestara, lepljivog parohije i za milost, mir, život, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jesi milostivi čoveku ljubi Bog i tebi slavu snosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvekove vekova. Amin. Slava tebi Hriste Bože, nadanje naše, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvekove vekova. Amin. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Oči, vaskrsli iz mrtvih, Hristos istiniti Bog naš, molitvama prečiste sve matre, svetih slavnih i sekvalnih apostole i svih sveti da pomiluje i spase nas kao blagi čoveko ljubi. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovo jelo i piće slugama i sluškinjama tvojim, jer si svet,
svakda sada i uvek i uvek ove vekova. Amin. Kazat ću ti o Vaskrsu, ali znaj, stupamo na tlo koje podrhtava. Blagoloko malo znamo, hajde pre smrti da doznamo. Nečujnim glasom već potresa nos, koja podrhtava od jecaja, pred sunce tajanstvenoga dana, pred sunce tajanstvenoga dana. Uhvatimo ritam i frekvencije vaskrsenskoga potresa, uhvatimo ritam i frekvencije vaskrsenskoga potresa. Čestitam. To je naša nova kuma. Ilija Čenica. Ilija Čenica. Uvek.